Dobar dan. Gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Najviše prihoda u opštinskom budžetu ostvareno od naknade za komunalno zemljište. Tokom turističke sezone intenzivnije pranje ulice i javnih površina. Javna rasvjeta na području opštine Herceg Novi u sezoni bez većih kvarova. Fudbaleri Igala savladali OFK Titograd u drugom kolu Crnogorske lige. Prije podne uglavnom sunčano, zatim promjenjivo oblačno. Prihodi od naplate naknade za komunalno opremanje građevinskog zemljišta premašili su planirani iznos od 2 miliona eura. Budžet za ovu godinu projektovan je na 15 miliona 980 hiljada eura, a do sredine avgusta ostvaren je 60%. U lokalnoj upravi zadovoljni su rezultatima. Moramo da budemo zadovoljni sa ovom dinamikom punjenja budžeta do današnjih dana, odnosno do polovine avgusta mjeseca. To je negdje na nivou nekih 60% u odnosu na planirani budžet, što ajde da kažem u odnosu na ona očekivanja koja smo imali negdje u februaru i martu mjesecu, kada je ova pandemija bila na jednom izuzetno visokom nivou. Dakle, u odnosu na taj period moramo apsolutno da budemo zadovoljni i ja se nadam, odnosno optimista sam, da ćemo do kraja godine ispuniti cijeli budžet. Najveći prihodi planirani su od poreza na nepokretnosti 5 miliona 650 hiljada eura, a od naknade za komunalno opremanje zemljišta 2 miliona. Najveći prihod očekujemo od poreza na imovinu, zatim od naknade za komunalno opremanje građevinskog zemljišta. Ono što je dobro, to je da smo već sada u ovom momentu tu naknadu za komunalno opremanje građevinskog zemljišta ispunili čak i više od 100%, tako da očekujemo da u ovom narednom periodu dođe svakako i do rebalansa budžeta, da kažem, tu u tom dijelu, odnosno u plusu, jer imamo, da kažem, pojačane aktivnosti na gradnji objekata i oni privrednici neki koji su u prethodnom periodu bili, ajde da kažem, i oslobođeni od plaćanja za ove hotele sa 4-5 zvijezdica, sada su promijenili neku namjenu u mješovite centre, tako da su i oni bili u obavezi da taj dio koji su dali na tržište da plate. Od poreza na dohodak fizičkih lica predviđeno je 1 040 000 eura, a od poreza na prometne pokretnosti i prava 950 000 eura, dok je 1 000 000 predviđeno od prireza porezu na dohodak fizičkih lica. Prihod od lokalnih i administrativnih taksi projektovan je na iznos od 390 000 eura. Prihodi od valorizacije nepokretne imovine planirani su 500 000 eura, isto toliko od međunarodnih fondova za projekte lokalne uprave, dok je 200 000 eura predviđeno od kapitalnih donacija. Radnici čistoće svakodnevno dezinfikuju gradske ulice. Prema riječima direktora ovog preduzeća Vasilija Seferovića, pranje ulice je intenzivirano tokom turističke sezone. Čišćenje, pranje, dezinfekcija trgova, ulica, šetališta, stepeništa, plaža i drugih javnih površina tokom turističke sezone je pojačano. Visoke temperature, veća frekvencija ljudi, a samim time i veće količine otpada zahtijevaju dodatno angažovanje u čišćenju. Jedan dio šetališta koje nismo mi u mogućnosti, dobrom sinergijom sa vatrogasnim društvom, zapravo sa vatrogascima vršimo pranje tog dijela, a jedna novina koju smo uveli je to je stalno pranje donjeg priobalnog puta od Kumbora do Zelenike i tu je aktivno dobrovoljno vatrogasno društvo bilo. Nažalost, mnogi su nemarni, pa umjesto u za to predviđena mjesta, otpad završi pored kante. Pored onih betonskih žardinjera koji se nalaze duž šetališta, se odlaže kućno smeće i to stvara jako ružnu sliku po toga. Malo bi to trebalo iskoristiti neku edukaciju stanovništva kako bi se to komunalni otpad odlagao u posudama predviđenim za tu vrstu otpada. Trenutno se odvozi oko 110 tona komunalnog otpada,
na privremeno odlagalište sve gradi. Seferović je još jednom apelovao na građane i goste da poštuju komunalni red i odlažu otpad na propisana mjesta u periodu 21 do 6 sati. Javna rasvjeta na području opštine Herceg Novi tokom turističke sezone funkcioniše sa oko 95% kapaciteta i nije bilo većih kvarova, izjavio je rukovodilac ovog sektora Herceg Novskog komunalnog stambenog preduzeća. Nove dionice rasvjete završene su prije sezone, a u proteklom periodu obavljane su sitne popravke. Do jula smo završili neke planirane nove javne rasvjete tipa kod hotela Capri u naselju Šištet Bare. Završili smo novu rasvjetu oko opštine Herceg Novi, odnosno novog parkinga. To je što se tiče prije glavne turističke sezone što se radilo nove rasvjete. Od tada pa do danas nismo izvodili nikakvih nove rasvjete, nego smo pristupili održavanju i popravljanju kvarova rasvjete po sistemu 48 sati prijave građana mjesnih zajednica. Zaposleni u sektoru javne rasvjete nastoje da u što kraćem roku otklone svaki kvar na mreži. Što se tiče javne rasvjete u opštini Herceg Novi, mogu da kažem da je rasvjeta u funkcionalnom stanju otprilike između 90 i 95%, znači kompletna opština Herceg Novi sa teritorijom Luštice. Kažem vam da u suštini nemamo većih kvarova, ima pojedinačnih sijalica, lampiđe koja ne radi. Gledamo da to što prije u najkraćem mogućem roku popravimo da bi građani bili zadovoljni, da bi ulice bile osvjetljene, stepenice, putevi. Nakon turističke sezone u planu je osvjetljavanje novih dionica u zaleđu grada. Nastavak javnih rasvjeta recimo u mjesnoj zajednici Kruševice, u selu Vrbanj, zaseok Podluge, tu bi trebala nova rasvjeta dođe otprilike nekih 15 lampi. Onda imamo isto u selu Lazareviće, imamo prebacivanje sa starih na nove stubove betonske, da se malo poboljša i linija i rasvjeta. A što se tiče ostalih nekih većih, trenutno sad za sad nemamo, dok opština ne dozvoli, odnosno ne napiše šta treba i kako treba po sekretarijatu. Iz sektora javne rasvjete napominju da građani svaki kvar mogu prijaviti pozivom opštinskom call centru na broj 19800. Bokeški forum pokrenut će inicijativu da Forteca Arza bude u ingerenciji građana Herceg Novog. Ovim putem želimo da pozovemo sve pojedince, nevladine organizacije, političke partije i druženja da se pridruže ovom projektu radi ostvarivanja zajedničkog cilja. Sredstva mogu da se obezbijede na više načina i u ovom slučaju presudna je politička volja. Svi Bokelji i Novljani bi, za razliku od projekta Mamule, imali koristi od ove akvizicije. Arza bi imala muzejsko-turističku namjenu, otvorila bi se realna radna mjesta. Arza pripada fortifikacijskom sistemu odbrane, a gradila ju je Austro-Ugarska monarhija oko 1850. godine. Spada u najljepše i najbolje očuvane fortece. Lokacija i priroda su bogom dane, a Arzi pripada i lijep bokun zemlje okolo. Primjer namjene i restauracije treba da bude Forteca Oštra, koju Konavljani iz kredita Evropske unije pretvaraju u pomorski muzej. Na forteci bi trebalo sačuvati autentičnost uz minimalne neophodne intervencije. Bokeški forum se zalaže za revitalizaciju svih novskih forteca, Španjole, Macela, Jeljine, Kalnikule i Forte Mara. To je potencijal kojim bi se ponosili i mnogo veći gradovi. Podsjećamo da je ideja o ljetnoj pozornici na Kalnikuli potekla od dva Novljanina, Petra Vučetića i Špira Doklestića. Sad je jedinstvena prilika, kakva se vjerovatno nikad neće ukazati, da se ovaj graditeljski biser dovede doma. Ispravimo bar donekle grešku sa Mamulom, zaključuje Lazar Doklestić iz Bokeškog foruma Herceg Novi. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa, su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 2854 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 415 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg Novom je registrovano 12 novoboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 338 osoba.
Kosova. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 9 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Bara, Ulcinja, Bijelog polja, Tivta, Plava, Kotora i Cetinja. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 1680. Prijavljen je oporavak od 206 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 6426. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 110377. Skupština opštine Herceg Novi raspisala je javni poziv za davanje predloga kandidata za dodjelu oktobarske nagrade i povelje opštine Herceg Novi. Pravo predlaganja kandidata za pomenuta priznanja imaju preduzeća, mjesne zajednice, institucije i ustanove kao i organizacije, udruženja i grupe građana iz svih oblasti života i rada. Predlozi moraju biti dostavljeni u pisanoj formi sa detaljnim i konkretnim obrazloženjem i dokumentacijom na osnovu kojih žiri može ocijeniti vrijednost ostvarenja i rezultata koji se predlažu za nagradu i povelju. Knjiga poezije Nenada Grujičića Sremsko-Karlovačke tercine predstavljena je sinoć u okviru programa Osmog trga od Ćirilice koji je upriličen u porti crkve Svetog Spasa na Toploj. O knjizi je govorio autor, pjesnik i pisac Nenad Grujičić. Knjiga Sremsko-Karlovačke tercine sadrži 80 pjesama, posvećena je Sremskim Karlovcima i Stražilovu, prošlim i aktuelnim vremenima, nezaboravnim i svakodnevnim pojavama, ličnostima i događajima vezanim za ovaj jedinstveni kulturni ambijent. Pjesme u ovoj knjizi inspirisani su konkretnim i živim iskustvom pjesnika. Pjesnici, za razliku od recimo slikara ili muzičara, kompozitora, bavimo se rečju, da je to mnogo opasan teren. Da baviti se rečju postoji uvijek šansa da se ta reč okrene u svoju suprotnost, jer književnost ima svoje lukavosti, ima svoje gotovo demonizovane mehanizme koji mogu da reč sa velikim R okrenu Bogu kuljem. Autor je naglasio da je velika odgovornost raditi posao sa riječima za svakog pjesnika, pisca, publicistu i novinara. Ja se nadam da moj duhovni put nije izlateo i da sam knjigom Sremsko-Karlovačke tercine u stvari pokazao da bavljenje jednim prostorom, da kažem uslovno rečeno, jednom tematikom, ima u stvari svoj beskraj, ima tu simboliku broja 8, ima tu beskonačnost koja se otvara na najrazličitije načine. Institucije sistema sa ovog govornog područja, smatra Grujičić, treba da kao kontinuitet zadrže Njegoša, Branka Radičevića, Lazu Kostića i druge. Sve ovo, kažem, vodi me ka tome da Herceg Novi proživim kao grad koji je osoben na mapi srpske kulture, na mapi zapravo ovoga dela Evrope, ovoga neobičnoga dela koji nazivamo častom Crnom Gorom. Dakle, Herceg Novi je za mene uvijek bio za mene kao pesnika i budba kada sam dolazio na onaj trg pesnika pred 20-30 godina i u Herceg Novi također uvijek bila neka energija koja postoji samo ovdje. U porti crkve Svetog Spasa slijedi program posvećen 140. godišnjici od rođenja i 30 godina od prenosa časnih moštiju Svetog Vladike Nikolaja Žičkog, u okviru kojeg je i projekcija filma sveštenika Nenada Ilića Sveti Nikolaj Srpski. Kulturno-umjetničkim programom na tvrđavi Forte Mare završena je dvodnevna proslava povodom 50 godina od osnivanja hercegnovskih mažoretki i 135 godina postojanja gradskog orkestra. Prisutnima su se obratili predsjednik opštine Stevan Katić i predsjednica gradske muzike Valentina Kulinović, a dodijeljene su zahvalnice dobrotvorima društva. Thank you.
Zvucima gradske muzike otvoren je program proslave dvostrukog jubileja gradske muzike i Mažoretki. Čestitku je zatim uputio predsjednik opštine ističući da su gradska muzika i Mažoretke integralni dio kulturne slike Herceg Novog. Gradska muzika i hercegnovske Mažoretke danas su mediteranska emocija, orijenska gorostasnost i škveranska fešta. Oni su Herceg Novi u malom sa pričom koja traje i budi osjećaj povezanosti sa svim onim što je bilo prije 50, odnosno 135 godina. Ta priča se nastavlja, a njeni pripovjedači svakim svojim nastupom dodatno potvrđuju zašto su esencijalni dio najljepšeg grada na ovom dijelu Mediterana. Kratko ću podsjetiti i da smo prošle godine renovirali paviljon gradske muzike, čineći taj objekat Dom gradske muzike sada dostojnim reprezentom istorijskog i kulturnog nasljeđa. Jubileji gradske muzike i Mažoretki značajni su i za grad, a i za one koji su stigli do ovog jubileja. Najznačajniji predsjednici su svakako i oni koji su bili u trenutku osnivanja Mažoret ansambla. Svaki je značajan za sebe, ali ti su nama najvažniji. To su Mato Vučetić i Petar Vučetić. Mi ne bismo danas izgledali tako kako izgledamo da nije bilo njih. Svuda smo prepoznati i jedinstveni upravo zbog toga što u jednoj jedinstvenoj celini, kako činimo sa našim Mažoretkama, na jedan najlepši način ipak predstavljamo svoj grad. I više puta sam znala da kažem da smo živa razglednica, najlepša živa razglednica Herceg Novog. Gošća večeri bila je mecosopran Jelena Končar, prvakinja opere Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. Ovo je jedno predivno veče i zaista mi je velika čast što sam pozvana da prisustvujem i da uveličam na neki moj način ovaj jubilej i nadam se da je ovo tek početak neke saradnje. Predsjednica gradske muzike uručila je zahvalnice dobrotvorima društva, gostima iz glazbeno-prosvjetnog društva Tivat i gradske muzike Kotor, ali i najstarijem članu Josipu Mariću. Mogu da kažem da me mnogo raduje što sam ovako među mladima, a ja sa 85 više ne sviram, ali sam ipak član društva našeg muzike, a moj unuk me naslijedio. U godini jubileja hercegnovska gradska muzika nastupit će na festivalu Dani Ludaje u Kikindi. Fudbaleri Igala ostvarili su važnu pobjedu u drugom kolu druge Crnogorske lige protiv OFK Titograda rezultatom 1-0. U narednom kolu Igalo gostuje Arsenalu iz Tivta, koji je remizirao u ovom kolu protiv Bokelja. Fudbaleri Igala ostvarili su važnu pobjedu u drugom kolu druge Crnogorske fudbalske lige. Novljani su bili bolji od OFK Titograda rezultatom 1-0. Prvo poluvrijeme prošlo je u ispitivanju snaga, da bi u nastavku igrači Igala ređali šanse. Najprije u 50. minutu Kopitović je odlično asistirao Bigoviću, ali nije bilo promjene rezultata. Četiri minuta kasnije, najljepša akcija cijelog toka meča. Odlično je započeo Petrović, nastavio Perović, asistent je Kopitović, a strijelac Bojan Bigović. Igalo Titograd 1-0. Četiri minuta prije kraja susreta, odličan prodor Argentinca Kordobe, nažalost loša realizacija Perovića. Nakon poraza u prvom kolu od Mladosti, fudbaleri Igala svakako mogu biti zadovoljni konačnim ishodom susreta protiv Titograda. Nismo dobro ušli u meč, loše smo stali na terenu, taktički smo loše stojali, pa u drugo poluvrijeme smo promijenili formaciju, igrali smo sa 4-4-2, dok u prvo poluvrijeme smo 3-5-2, gdje se nismo dobro snašli, prvi put igramo tu formaciju. Danas, šta da kažem, bio imperativ pobjeda, što smo i na terenu opravdali. Prvo poluvrijeme smo izašli u pressing, nije rezultiralo golom, ali slačionicu smo se konsolidovali. Trener rekao, šef je rekao da damo 100% i da izađemo, da im napravimo pressing, što je rezultiralo golom. Ja sam postigao taj gol, mnogo sam sretan.
i okrećemo se novoj utakmici u Tivat gdje nas čeka jako teško gostovanje. Mislim da današnja utakmica nekako nam je došlo kao da pokažemo tu čitavu sedmicu i da im sami sebi dokaže da kad treba da se pokaže karakter da to i uradi. To su danas uradili protiv jedne proligaške ekipe, proligaške, oni su do juče bili proligaši i koji imaju jednu, kažem, fizionomiju, imaju jednu dubinu sa iskusnim igračima, mladost gdje dobro trče, tako da, ali sve u svemu mogu da kažem da smo zasluženo dobili i bila je interesantna utakmica. Ne mogu da kažem da je u momentima bila lijepa za igru, ali za nas trener je mnogo važno, baš kao što ste rekli, zbog sticanja samopouzdanja pojedinih igrača, čitave ekipe i naš stručni štab. Tako da i s ovom prilikom čestitam momcima na zalaganju, na pokazanoj disciplini u igri i za rezultat koji su osvojili. Gostujuća ekipa iz Podgorice nije tokom 90 minuta opasnije zaprijetila golu domaćeg sastava. Ja sam došao pre 15 dana u klub. Ovo su sve izuzetno mladi igrači. Izuzetno mladi igrači, to su momci. Ja kad bih vam rekao da danas u prvom sastavu bilo 5 dečaka 2003. godište, Veda Turusković 2004. godište, sa dva iskusna igrača, dobro smo parirali. Nisam zadovoljan u smislu što može to mnogo bolje, naravno treba i neko vreme adaptiranja na oni na mene, ja na njih, ali nijednog trenutka ne umanjuju apsolutno zasluženu pobjedu Igala za taj jedan gol. Iskusniji su, zreliji su bili na terenu i to je donelo danas prevagu ove utakmice. U narednom kolu Novljani gostuju ekipi Arsenala u Tivtu. Posle ove pobjede rasterećen ulazimo u meč. Ja sam proveo polusezonu tamo u Tivtu i znam kako je kad igramo kući mnogo teško, neko uzima bodove, igra se tvrd fudbal, tako da biće sigurno da ne omalovažavam protivnika, ali mnogo teži meč sigurno, tako da idemo na pobjedu koju svaku utakmicu i to je to. Oni su prošle godine igrali isto baraž kao i mi. Očekuje nas jedna utakmica protiv kvalitetne ekipe koja je projektovana ove godine da uđe veći rang takmičenja ili da se bori za sami vrh. Mi naše ciljeve idemo, ali to nema nikakve veze. Bokeški derbi uvijek bokeški derbi, tako da je to nezahvalno. Mislim što se tiče nekih stvari prognozirati ko može šta da pobije, ali znam da ćemo mi izaći sigurno otvorenog garda da se igravamo, baš imamo motiv više da se s njima nadigravamo. U ostalim susretima drugog kola Grbalj je poražen na svom terenu od Berana rezultatom 3:3. Jedinstvo je savladalo KOM 1:0, istim rezultatom Mladost je porazila Cetinje, dok je susret između Bokelje i Arsenala završen bez golova. Prije podne uglavnom sunčano, zatim promjenjivo oblačno vrijeme. Posle podne ponegdje u sjevernim, a tokom noći moguće i u južnim predjelima kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima ponegdje i pojačan južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 21, najviša dnevna od 24 do 35 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje i u narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana.
Najviše prihoda u opštinskom budžetu ostvareno od naknade za komunalno zemljište. Tokom turističke sezone intenzivnije pranje ulica i javnih površina. Javna rasvjeta na području opštine Herceg Novi u sezoni bez većih kvarova. Fudbaleri Igala savladali OFK Titograd u drugom kolu Crnogorske lige. Prije podne uglavnom sunčano, zatim promjenjivo oblačno. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova gledajte emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bijelić. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan ostatak dana.